Dobar vam večer u Dnevniku u 17 sati. Opozicija u Srbiji održala je protest ispred stare zgrade Skupštine u kojoj su prostorije Republičke izborne komisije zbog sumnje u izbornu krađu. Lideri opozicije poručili su da će se boriti za svaki glas te da će podnijeti prijave protiv članova RIK-a. Predstavnici četiri opozicijske liste u Srbiji organizirali su protest da bi se, kako kažu, spriječila izborna krađa. Povod za protest su posljednji rezultati Republičke izborne komisije po kojima je lista Demokratska stranka Srbije Dveri s prvobitnih 5,01% glasova pala ispod izbornog praga na 4,99%. Šta je uradio Aleksandar Vučić? Od političke scene Srbije napravio je kaljugu. Od odbornika, od narodnih poslanika, od lidera stranaka napravio je politički bordel. Ućutkao je medije. Napravio je neke medije kojih se ni Goebbels ne bi postideo. Vrlo je simbolički zanimljivo da je naša patriotska koalicija posle svih mogućih izbornih marifetluka, krađa i prevara spuštena na 4,99999999999. Odnosno jedan glas ispod cenzusa. Pored liste desnice, na protestu su sudjelovale i koalicije suprotnog političkog kursa. Demokratska stranka, koalicija socijaldemokratske stranke Borisa Tadića, Liberalno-demokratske partije Čedomira Jovanovića i Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenada Čanka, kao i pokret Dosta je bilo bivšeg ministra Saše Radulovića. Svako od vas ima svoj glas. Svaki od vaših glasova jeste temelj demokratije i ove države. Svaki glas svakog čovjeka mora da bude branjen. Cenzus na izborima su prošli i DSS Dveri, i SDS, LDP i sve stranke koje se nalaze na ovoj bini zato što su građani to hteli, a ne zato što je Republička izborna komisija ili Aleksandar Vučić to želeo. Lideri stranaka koje su došle pred Republičku izbornu komisiju još jednom su pozvale simpatizere da u srijedu na izborima koji će biti ponovljeni na 15 biračkih mjesta podrže listu DSS Dveri kako bi njeni predstavnici ušli u parlament. Po posljednjim rezultatima toj listi za ulazak u parlament nedostaje samo jedan glas. Republička izborna komisija Srbije odbila je da se na današnjoj sjednici nađe prijedlog o ponovnom raspisivanju parlamentarnih izbora u Srbiji. Predsjednik RIK-a istakao je da je ova komisija radila sve u skladu sa procedurama, kao i prethodnih godina, te ponovio da je na članove tog tijela vršen pritisak posljednja 4 dana. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da će podnijeti ostavku i da se više neće baviti politikom ukoliko opozicija na protestima okupi 40.000 ljudi. Dodao je i da vlast neće organizirati kontraprotest, već miting za Republiku Srpsku. Napomenuo je i da je podrška politici koju vodi danas najveća. Politika rukovodstva takozvanog Saveza za promjene nema podršku naroda. Sve što rade je na štetu Republike Srpske. Sve ankete govore da se SDS survao na 11% podrške. Ta partija, koja je ušla u parlament sa 24 poslanika, sada ima 18. SDS nije izdajnička partija, ali ovo što ima od rukovodstva potpuno je izdajničko. Pa mi smo pozvali građane, a poziv je pojačao Milorad Dodik svojom porukom, tako da svi oni koji žele da on ode imaju priliku da masovno dođe od tog dana na proteste 14. maja u Banja Luci. Ali znajući Dodika, i ovaj put kao i svaki put prije toga, on kaže ono što neće nikada uraditi. Ne vjerujem da mu 400.000 ljudi na skupu u Banja Luci bilo dovoljno da da ostavku. Tako da ovo samo predstavlja još jednu od njegovih izjava kojim svakodnevno veseljava građane. Premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović smatra da su najavljeni protesti opozicije u maju njihovi posljednji trzaj. Opozicija pokušava još jednom da nam pokaže da postoji nešto što se zove Savez za promjene i da u okviru njega oni mogu da obave neki posao, rekla je Cvijanović. Poručuje da protesti opozicije predstavljaju šaradu, nakon čega će se sve vratiti na staro. Vlast će biti vlast, a opozicija će biti i dalje opozicija, poručuje Cvijanović.
Čini se da je u entitetu Republika Srpska voda došla do budžetskog grla. Naime, vlada Republike Srpske je na sjednici 11. i 12. aprila donijela zaključak kojim je naredila ministarstvima da obustave sve isplate iz budžeta do daljnjeg. Opozicija u entitetu ovo smatra konačnim krahom Dodikovog režima. Zaključak o zabrani isplata iz budžeta potpisala je premijerka vlade Željka Cvijanović. Stupio je na snagu danom donošenja. Ministarstva obustavljaju do daljnjeg donošenja rješenja o odobravanju sredstava iz budžeta kojim upravljaju pojedincima i pravnim licima po bilo kom osnovu. Iako je dokument ugledao svjetlo dana, premijerka tvrdi da se radi o dezinformaciji. Zamislite, ako donesete zaključak da obustavljate sva plaćanja, kao što su to neki mediji rekli, to bi značilo da nemate ništa, ni plata, ni penzija, ni drugih davanja, to sve teče. Prema tome, mislim da je to vrlo maliciozno, zlonamjerno, naravno. Hoću da pojasnim da se taj zaključak odnosio samo na jednu vrstu, dakle jednu malu stavku koja se nalazi u nekoliko ministarstava, a odnosi se na pojedinačna rješenja ministara o pojedinačnim pomoćima koje se dodjeljuju. O kojim ministarstvima riječi i do kog iznosa su grantovi? Ma to su mali, sitni grantovi. Imamo nešto što se nalazi u Boračkoj, ovo u ministarstvu rada, Boračkoj invalidske zaštite. Ima nešto i u kabinetu kod mene, dakle neke vrste pomoći. Ja hoću da ujednačimo sve te kriterije za sve. Da problema s budžetom ima, bilo je jasno iz obraćanja predsjednika Republike Srpske na nedavnom ekonomskom forumu na Jahorini. Ove dvije godine mi smo svo vrijeme vraćali ranije preuzete obaveze od strane MMF-a i održavali u skladu sa našim prioritetima plaćanja iz budžeta koja smo ostvarili. Postoje određeni zastoji na nekim mjestima, ali u svakom slučaju ovo će poboljšati kada u 7. mjesecu pristigne prva tranša pomoći likvidnosti samog budžeta. Sve na što se upozoravalo da će se desiti ako vlast nastavi entitetom upravljati onako kako upravlja, desilo se, navode iz entitetske opozicije. Budžet u Republici Srpskoj je u problemu, ne postoje izvori finansiranja ukoliko oni nisu kreditni, a i oni koji su kreditni se koriste isključivo na potrošnju. To je definitivno katastrofa i ova vlada Republike Srpske ne zna šta radi i to je nešto što se ovim putem i sada dokazalo njihovim aktima. Izlaz je smjena režima, kategoričan je Božović, ali i dolazak na vlast onih koji znaju kako dalje. Osvrnuo se na izjave i pojedinaca iz vladajuće koalicije, prije svih predsjednika Narodne skupštine Nedjeljka Čubrilovića. On je prije nekoliko dana ustvrdio da je vrijeme za nove ljude u vladi Republike Srpske. Oni sada pokušavaju naći alibi, ali alibi ne može biti samo smjena vlade Republike Srpske, neka rekonstrukcija, jer treba da vodimo računa o tome da su i koalicioni partneri SNSD-a, DNS i Socijalistička partija učestvovali u vlasti posljednjih 12 godina i da su i oni najvećim dijelom odgovorni za situaciju u kojoj se danas nalazi Republika Srpska. Ranije analize pokazale su da će april i maj biti posebno kritični za budžet Republike Srpske. Naime, dospijevaju na naplatu rate kredita u visini od 150 miliona maraka. Nezvanično, vladi Republike Srpske je do kraja godine potrebno 450 miliona maraka za finansijsko preživljavanje, a niko nije siguran koliki je uopće unutrašnji dug Republike Srpske. Sutra će veliki broj vjernika obilježiti Isusovo vaskrsenje i smrti. Farbanje jaja za Vaskrs jedan je od najstarijih hrišćanskih običaja. Tako je i u porodici Topić, gdje uveliko traju pripreme za ovaj veliki praznik. U staro vrijeme domaćica je sud sa vodom u kojoj će kuvati i bojiti jaja dodavala malo osvećene vodice iz vaskršnjeg posta. Na vatri vri voda s bojom, u nju se spuštaju jaja koja bi trebalo ravnomjerno da se oboje. Prvo obojeno jaje i danas se stavlja na stranu do idućeg Vaskrsa i zove se čuvar kuća. U porodici Topić uveliko traju pripreme za Vaskrs. Prema hrišćanskim običajima, jaja se farbaju na Veliki petak i subotu, a u nedjelju uvijek pada Vaskrs i tada se po običaju praznuje. Kad se skuva, skineš čarapcu, a listić ostane na jaju. Mm-hmm. Tak, to je najprostiji, obični način. Za ovaj najveći hrišćanski praznik običaj je da se porodica okupi i zajedno praznuje. U farbanju jaja najviše uživaju djeca. Vaskrs za mene predstavlja jedan od najradosnijih praznika na koji je Hristos vaskrsao i donio na zemlju radu za nas hrišćane. To se stavi se prvo žumanjak na jaje, tako da se može zalijepiti. Onda stavimo maramicu, salavetu i prekrijemo jaje žumanjakom i prekrijemo salavetom žumanjakom.
Bjelajko. Bjelajko, dobro. I to je to. Hrišćanstvo je ukrašena jaja kao simbol novog rođenja, dakle preuzelo iz ranijih tradicija, pa ona, prilagođeno novom vjerovanju, simboliziraju Isusov izlazak iz groba, odnosno vaskrsnuće. Patrijarh srpski Irinej pozvao je uskrsnoj poslanici na uzajamni oprost i poručio da se bez praštanja ne može primiti svjetlost uskrsnuća. Poručio je i da ne treba prestati voljeti ne samo jedni druge, već i neprijatelje naše. Oprostivši sve jednim drugima, obnovimo se vaskrsenjem u novi život. Zaživimo vaskrsnim Hristom da bismo svi već u ovome životu doživjeli sebe i druge kao jedno telo, jednu crkvu Božiju. I ako živimo u teškom vremenu, punom neizvjesnosti i tragedija, ne smemo, ugledajući se na drevne hrišćane, da prestanemo da se radujemo Hristovom ljubavlju volimo. I to ne samo jedni druge, već i neprijatelje naše. Pripreme za nadolazeći blagdan Vaskrsa, koji pravoslavni kršćani širom svijeta ove godine slave prvog dana maja, sedam monaha u manastiru Žitomislić kod Mostara započelo je davno. Želja im je da jedan od najstarijih manastira u zemlji okupi što veći broj povratnika na svečanoj liturgiji. I ove godine monasi su uredili dvorište manastira te svojim rukama izradili vijenac od bršljana koji je simbol života i uskrsnuća. Vaskrs je najveći hrišćanski praznik i ovo vrijeme godine je nekako najznačajnije. I Vaskrs uvijek u proljeće kad otpočinje nova godišnja sezona, tako da najprije postimo 40 dana prije Vaskrsa, a onda ove posljednje dane Velike sedmice praznujemo uspomenu na sve one događaje koje se tiču Hristovog života. Prvi maj u Bosni i Hercegovini odavno nije simbol borbe za zaštitu radničkih prava. Radnici, ako imaju posao, ovaj dan ne vide kao povod da vlastima ukažu na svoj katastrofalan položaj. Sa druge strane, statistika je neumoljiva. Nezaposlenost astronomska, radnička prava kao da ne postoje, a građani prognoziraju kako će vrijeme sutra biti. Radnička prava nikad više nisu bila ugrožena. Samo u prošloj sedmici radnici u Lukavcu, hrasnici, nezadovoljni borci pokušali su podsjetiti one koji o tome trebaju odlučivati da se više nema kud. Ipak zajednički radnički protest u Bosni i Hercegovini sutra neće biti održan. Kako kažu iz sindikata, svako svoju muku muči i reaguje odvojeno. To su protesti sve koje interesne skupine najavljuju upravo malo prije što sam rekao u trenutku kad su ugrožena prava njihovog članstva, dakle isto kao i mi, što vjerovatno ćemo protestovati ukoliko se neki uslovi ne ispune, a pogotovo ukoliko se kolektivni ugovori dovedu u pitanje. Poljoprivrednici prijete da će blokirati sve. Penzioneri će izaći na ulice, nejedinstveno i nezajedno. U Francuskoj radnički protesti već traju. U Njemačkoj su najavljeni za sutra i u susjednoj Hrvatskoj također. U našoj zemlji ništa. To ne treba za 1. maj, to treba svaki dan, bez obzira na 1. maj. Ako se misli, kad pođemo s one strane, za zaštiti radničke klase, za ljubavi prema radničkoj klasi i to kako da plaćemo. Pa mi nemamo kad smo ubijeni u mozak i psihički i fizički, razumijete li? Prema tome u nekoj smo depresiji svi. Kome treba nek izađe. Ništa se ni do sad nije postiglo ni izlaskom, pa mislim da bolje je praznovati, slaviti. Pa normalno da su trebali izaći na ulice, ali ovdje ne može niko ništa i mi se pomirili s tim, znate kako ono, ima plate, nema plate, isto svaki dan. S obzira, znači, ne treba dozvoliti sebi da nas ta većina nezaposlenih povuče ovi koji su zaposleni. Treba slaviti. O neslavnom položaju radnika govore i činjenice o radu na crno u našoj zemlji. Prema procjenama 200.000 radno aktivnih ljudi radi bez prijave, bez plaćenog penzionog i socijalnog osiguranja. U prošloj godini svaki treći dan u Bosni i Hercegovini neko je štrajkovao. Mnogobrojni štrajkovi u proteklim godinama nisu ništa unaprijedili, naprotiv, nikad nije bilo gore. Sabor je kompletno i presjek napravi je lošija iz razloga što dosta stvari se nije privelo u kraju, a pogotovo ona je osnovna ljudska, odnosno prava i socijalne politike vezana za povezivanje staža, vezana za
penzionisanje, vezano za pravo na liječenje i normalno sve više nesigurnih radnih mjesta, odnosno sve više nesigurnosti po pitanju firmi i opstanka njihovi radi toga što ulaze u procese stečaja, likvidacije i ostalo. Mnogobrojni BH građani iskoristit će prvomajske praznike da bi otputovali u neke od evropskih i svjetskih turističkih destinacija. Aranžmani turističkih agencija su uglavnom popunjeni. Avionom najtraženije destinacije su Istanbul, Dubaji, autobusom Beč i nama najbliži Jadran. I jedino što ih zanima je kakvo će vrijeme biti, sudeći prema prognozama kišno i oblačno, baš kao i stanje u našoj zemlji. U rekordnom roku od samo 24 radna dana poznati hrvatski režiser Kristijan Milić je po scenariju Josipa Mlakića u Mostaru završio snimanje igranog filma Mrtve ribe plivaju na leđima. Film u produkciji kuće Eurofilm iz Zagreba i Oktavijan iz Mostara sniman je od 3. aprila na više od 50 lokacija u Mostaru i okolnim mjestima. Ovo je prvi film koji je Milić snimio u Mostaru, ali ne znači da će biti i zadnji, jer kako je naglasio, Mostar je sa svojim različitim vizurama fenomenalan grad za snimanje različitih filmova. Imali smo dosta posla, ali imali smo i puno sreće. Znači, uspjeli smo sve kadrove snimiti. Samo 2 dana nam je padala baš ono jako kiša, ali smo čak i tad uspjeli sve snimiti. Ali evo, zahvaljujući odličnoj ekipi i odličnim glumcima, uspjeli smo završiti. A sad nas čeka još sad naravno par mjeseci posla u montaži i obradi zvuka i tako nekih malo efekata vizualnih. 12 sati snimalo se dnevno, ekipa je bila odlična kako iz Hrvatske tako i iz Bosne i Hercegovine. Svi su uživali, radili sa srcem i to se osjetilo i nadam se da će to svi prepoznati na ovom filmu. Mislim da smo napravili dobar posao, da ima jako dobrih kadrova, Mostar sjajno izgleda na filmu. I onda se nadam da ćemo imati premijeru na jednom od svjetskih poznatih festivala. Mislim da je ovo baš zavrijedilo da ode na velike svjetske festivale i mislim da ne samo da ćemo doći na jedan od velikih festivala, nego ćemo i nešto i osvojiti. Vijesti iz svijeta. Najmanje 21 osoba je poginula, a 42 su povrijeđene u napadu bombaša samoubice koji je vozio automobil u blizini grupe šiitskih hodočasnika u predgrađu Bagdada. U međuvremenu stotine demonstranata upalo je u zelenu zonu u Bagdadu i neki su počeli uništavati irački parlament nakon što su zastupnici odbacili provesti reformu vlade. U zelenoj zoni se, osim parlamenta, nalazi i predsjednička palača i uredi premijera, kao i nekoliko ambasada, među kojima je i američka.